Izložba Istorijskog muzeja Srbije Kraj Velikog rata 1917-1918. Govori o srpskom narodu i njegovoj vojsci u završnim godinama dugog ratovanja koje je otpočelo još 1912. godine. Na postavci je očekivano naglašen deo posvećen proboju Solunskog fronta i oslobođenju Srbije, kao i drugih zemalja koje su ušle u sastav nove države Srba, Hrvata i Slovenaca. Važan i interesantan deo za publiku predstavljaju mesta na kojima su fotografije sa VR kodovima. Preko mobilnih telefona i iPada, preuzimajući aplikaciju Holograd, mogu se vidjeti autentični snimci atentata u Sarajevu i kazivanja Arčibalda Rajsa o srpskom junaštvu i humanosti. O mukotrpnom prelasku srpske vojske i civila preko Albanije. Pod najtežim uslovima vojska je, praćena delom civila, prelazila snežne planine Crne Gore i Albanije, uz velike ljudske i materijalne gubitke. A posebno značajan je snimak oporavljenih srpskih vojnika koji na Krfu, pred polazak na Solunski front, vođeni dirigentom vojne muzike, pevaju poznatu pesmu Tamo daleko. Februara 1917. u Obiliću kod Leskovca donesena je odluka da se u prvoj polovini marta podigne ustanak protiv okupatora. Radilo se o narodnom ustanku, jedinom u Evropi, koji je podignut na okupiranoj teritoriji. Okupatorski teror, koji je usledio posle slamanja otpora po svom obimu i žestini, spada u najteže ratne zločine. Značajan deo izložbe predstavlja evropski i svetski kontekst Velikog rata. U februarskoj revoluciji zbačen je režim cara Nikolaja II. Predvođeni Lenjinom, boljševici su kao principijelni protivnici rata odmah započeli pregovore sa predstavnicima centralnih sila. 3. marta 1918. godine sovjetski delegati su zaključili krajnje nepovoljan mir sa centralnim silama. Tokom Prvog svjetskog rata, srpska vojna muzika je svojom živom i zapaženom aktivnošću vršila pre svega patriotsku misiju. Naročito su se istakli orkestar Kraljeve garde, predvođen svojim osnivačem Stanislavom Biničkim, i orkestar Konjičke divizije sa dirigentom Dragutinom Pokornim. Posebnu popularnost u ratnom vremenu su stekle kompozicije Stanislava Biničkog Marš na Drinu i pesme Tamo daleko i Kreće se lađa Francuska. Na izložbi je posebnu pažnju publike izazvala interaktivna tabla sa muzičkim instrumentima i topom koji ispaljuje hitac u znak početka važne muzičke svečanosti, koje je trebalo da podigne moral vojsci. Vrhovna komanda srpske vojske imala je sedište u Solunu od 1916. do 1918. godine. Najveći deo Soluna velikim delom je nestao u požaru 18. avgusta 1917. godine. U vreme boravka na Solunskom frontu postignut je sporazum između regenta Aleksandra i predsjednika vlade Pašića da konačno razreše problem postojanja i delovanja nelegalne, a uticajne grupe Ujedinjenje ili smrt, poznato i pod nazivom Crna ruka. Suđenje grupi visokih srpskih oficira održano u Solunu od aprila do juna 1917. godine označilo je epilog borbe za prevlast u strukturama vlasti Kraljevine Srbije. U montiranom procesu optuženi su proglašeni krivim i najveći deo njih je osuđen na smrt. Krvska deklaracija
je manifestacioni dokument koji su doneli i usvojili članovi srpske vlade i predstavnici Jugoslovenskog odbora. Osnovne odredbe ovog dokumenta predviđale su osnivanje države Srba, Hrvata i Slovenaca kao ustavne, demokratske, parlamentarne monarhije pod dinastijom Karađorđevića. Srpska diplomatija se pokazala doraslom svojoj ulozi u Velikom ratu. Zastupali su interes Srbije u savezničkim zemljama. U vihoru Prvog svjetskog rata sudbina mnogih pojedinaca i porodica ostala je u senci velikih događaja, bitaka, masovnih stradanja, pobjeda. Prepiske i fotografije koje otkrivaju bogat društveni i ljubavni život jednog mladića, crteži ratnih predela sa osjećajem za lepotu prirode, pisma jednog ratnog zarobljenika svojoj voljenoj ženi. Sve su to lični zapisi koji približavaju male privatne svetove u kojima, pored patnje izazvane tragedijom rata, provejava uporna želja za životom. Nemačka vrhovna komanda je bila prisiljena da početkom oktobra traži primirje. Na takvu orijentaciju centralnih sila je bitno uticalo sve veće prisustvo američkih trupa. Kapitulacija Bugarske, koja je usledila 29. septembra 1918. učinila je južni front centralnih sila nebranjenim. Od leta 1918. godine, dolaskom generala Franše de Perea za novog komandanta savezničkih vojski na Solunskom frontu, ubrzane su pripreme za proboj neprijateljskih linija. Napad su izvele jedinice druge srpske armije pod komandom vojvode Stepe Stepanovića. Tako je omogućeno dalje napredovanje Francuza. Bitka kod Dobrog polja postala je simbol trijumfalnog završetka rata i oslobođenja Srbije. Posle marša od 45 dana i uz stalnu borbu, prešavši oko 500 km, srpska vojska je ušla u svoju prestonicu Beograd. Početkom novembra 1918. srpska vojska je prešavši Dunav, Savu i Drinu, oslobodila oblast Srpske Vojvodine, Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku, Dalmaciju, kao i Sloveniju. Nemačka je 11. novembra 1918. godine potpisala odredbe primirja, koje su značile kapitulaciju nemačke oružane sile. Izložba se završava Versajskim mirom i velikom paradom na Jelisejskim poljima, s akcentom na prolazak srpskih vojnika kroz trijumfalnu kapiju. Mirovnom konferencijom u Versaju završen je Prvi svetski rat. Delegacija novostvorenog kraljevstva Srba, Hrvata i Slovenaca bila je prihvaćena kao deo pobedničkog fronta. Srbija je pretrpela ogromne ljudske i materijalne gubitke u Velikom ratu. Žrtve nisu nikada precizno utvrđene, ali se sa sigurnošću može tvrditi da je Srbija pretrpela demografsku katastrofu. Vojska i civilno stanovništvo su već u odbrambenim bojevima od 1914. do 1915. podneli velike gubitke. U epidemijama tifusa 1915. umrlo je od 30 do 35 hiljada vojnika i do 100 hiljada civila. Pri povlačenju preko Albanije samo vojni gubici iznosili su oko 60 hiljada poginulih i umrlih. Na Krfu je umrlo od bolesti i iscrpljenosti između 5 i 8 hiljada vojnika. U Topličkom ustanku i posebno u bugarskoj osvetničkoj akciji nakon njegovog ugušenja, ukupni civilno-vojni gubici se procenjuju na oko 20 hiljada.
Smatra se da je oko 80.000 umrlo u internaciji u brojnim logorima u Austro-Ugarskoj, Bugarskoj, Nemačkoj i Turskoj. Na Solunskom frontu i u toku borbi za oslobođenje Srbije, Crne Gore i ostalih srpskih i južnoslovenskih oblasti poginulo je i umrlo od rana preko 9.000 srpskih oficira i vojnika. Međunarodnoj konferenciji u Parizu je podneta cifra od oko 1.200.000 stradalih.